شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد زهوالا بريبادا uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svih svjetova i stvoritelju svih stvorenja. Njega molimo i od njega uputu i pomoć tražimo, koga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put svojom milošću, toga niko u zabludi ne može odvesti, a koga on uzvišeni u zabludi ostavi svojom pravednošću, toga niko na put pravi izvesti ne može. Svjedočim da nema drugog Boga koji zaslužuje da mu se ibadet čini i bude mu se pokoran mimo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i svjedočim da je Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wa sallam Allahov rob i posljednji poslanik. Neka je salavat na njega, na njegovu porodicu Ehlul Bejt, na njegove ashabe i na sve one koji slijede njegov put do sunnjega dana. Allahumma amin. Nastavljamo, braćo, večeras uz Allahovu subhanahu wa ta'ala pomoć sa komentarom vasitijske akide od šehu l-Islama ibn Tejmije rahmetullahi alaihi. Nakon govora o Allahovim subhanahu wa ta'ala svojstvima i potvrdi i negaciji u njima i spomena sure El-Ikhlas i najuzvišenijeg ajeta u Kur'anu, ajeta Al-Kursije, kaže šehhul Islam ibn Taymiyya rahmetullahi alayhi, wa qawluhu subhanahu wa ta'ala huwa al-awwalu wal-akhiru wal-zahiru wal-batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Kaže uzvišeni subhanahu wa ta'ala, on je prvi i posljednji, vidljivi i nevidljivi, i on sve zna. U ovom ajetu, draga moja braćo, i sure Al-Hadid, uzvišeni subhanahu wa ta'ala spomenuo je 4 svoja imena. Al-Awwal, Al-Akhir, Al-Zahir i Al-Batin. I ova 4 imena se dopunjuju međusobno. I ova 4 imena su u uzajamnoj vezi. I ova 4 imena su međusobno suprotna. Zato kaže uzvišeni huval awvalu val ahir. On je prvi i posljednji. والظاهر والباطن i on je vidljivi i nevidljivi. Subhanahu wa ta'ala. Na što upućuju, braćo, ova 4 imena uzvišenog gospodara? Ova 4 imena, al-awwal, wal-akhir, wal-zahir, wal-batin, upućuju
na jednu stvar. A to je Allahova subhanahu wa ta'ala sveobuhvatnost prostora i vremena. Zato kada kažemo huwa al-awwal wal-akhir, on je prvi i posljednji, i posljednji, to upućuje na Allahu subhanahu wa ta'ala sveobuhvatnost vremena. Kada kažemo wal-zahir wal-batin, vidljivi i nevidljivi, to upućuje, braćo, na Allahu subhanahu wa ta'ala sveobuhvatnost prostora. Šta to znači? To, braćo, znači da on subhanahu wa ta'ala sve zna i da mu ništa skriveno nije ni u vremenu, ni u prostoru. I zato je ovaj ajet završen riječima uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala wa huwa bi kulli shay'in alim. A on sve zna. A kako i ne bi znao kad je Allah subhanahu wa ta'ala stvoritelj vremena i stvoritelj prostora. I on je vlasnik toga. I kako da ne zna ono što je u vremenu i ono što je u prostoru. Šta znače ova četiri imena? Najbolje je to objasnio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadithu kojeg bilježi imam Ahmed od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, da je Resul sallallahu alaihi wa sallam učio jednu dovu pred spavanje u kojoj bi govorio Allahumma رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. كاجي الله موي господару седам небеса и арша величанственог, ربنا ورب كل شيء. كاجي господару наш и господару свега, munezzile Teurate wal Injile wal Furqan, objavio si Teurat i Injil i Furqan, to jest Kur'an, faliq al habbi wal neva, daješ da niče zrno i jezgru, la ilaha illa ant, nema Boga osim tebe, a'udhu bike min sharri kulli shay'in anta akhidun bi nasiyati. Kaže, utječem ti se od zla svega stvorenoga za što će ljudi odgovarati. A zatim kaže, anta al-awwalu falaysa qablaka shay'. Kaže, ti si prvi, a prije tebe nema ničega. وانت الاخر وليس بعدك شيء. كاجي ti si posljednji i nakon tebe nema ničega. وانت الظاهر وليس فوقك شيء. كاجي i ti si vidljivi i nema ništa iznad tebe. وانت الباطن i ti si nevidljivi وليس دونك شيء i nema ništa ispod tebe. اقض عنا الدين وَأَغْنِنَا مِنَ الْفَقْرِ. Izmiri naše dugove i sačuvaj nas siromaštva. Ovo je bila dova poslanika alejhi salatu vesselam kada bi legao u postelju. Šta znači ova imena? I šta smo shvatili iz ovog hadisa? Prvo ime uzvišenog Allaha dželle ve ala spomenuto u ovom ajetu jeste al-awwal. Prvi. Zato što je Allah te bareke ve taala, braćo, prvi u svome biću. I prije njega nema ničega. A od njega sve potiče. On nije stvoren,
Ali je on sve stvorio. Prije njega ništa nije bilo. A on je oduvijek. Subhanahu wa ta'ala. Došlo je u hadithu kod imama Buharija da je Rasul sallallahu alaihi wa sallam rekao kan Allah wa lam yakun shay'un ghayru. Kaže, bio je Allah, a sad njim nije bilo ničega. Wa kana arshuhu ala al-ma. I njegov arš je bio na vodi, odnosno iznad vode. Wa kataba fi dhikri kulla shay. Kaže, a zatim je napisao dhikru, u pomenu, odnosno u levhi mahfuzu, sve što će se dogoditi. Thumma khalaqa samawati wal ardu. A zatim je stvorio nebesa i zemlju. Zato je on subhanahu wa ta'ala prvi. I od njega sve potiče, a prije njega nema ničega. I zato je on subhanahu wa ta'ala stvoritelj svega, a on nije stvoren. On je, braćo, također prvi u svojim svojstvima, jer njemu subhanahu wa ta'ala lejse ke mithlihi šej. Ništa nije slično. On je, braćo, al awwal, prvi u svojim dijelima, jer njemu niko nije ravan. Subhanahu wa ta'ala. On je prvi jer mu niko nije potreban. A njega su svi potrebni. Subhanahu wa ta'ala. To je značenje Allahovog subhanahu wa ta'ala imena al-awwal. Drugo ime uzvišenog Allaha jalla wa ala jeste al-akhir. Antal awwal wal akhir. Posljednji. I nakon njega nema ničega. I on je zauvijek. I nikada neće nestati. I nikada neće umrijeti. A džini i ljudi umiru. Kaže uzvišeni kullu shay'in halikun illa wajha. Sve će pomrijeti osim njegova lica. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kaže, sve što je na njoj će nestati, ostaće lice gospodara tvoga plemenita. Zato je on posljednji. I zato je on zauvijek. I nikada nestati neće. I nikada umrijeti neće. A džini i ljudi umiru. Također, braćo, on je posljednji, jer na koncu se sve stvari njemu vraćaju. I sva stvorenja koja je stvorio, njemu će se vratiti. I džini i ljudi. I sve ostalo što je stvorio, njemu će se vratiti. Zato je on posljednji. Zato kaže uzvišeni وَيُرْجَوْ إِلَيْهِ الْأَمْرُ كُلُّ. Kaže, i njemu se vraćaju stvari na koncu, na završetu. I zato je on subhanahu wa ta'ala posljednji. Treće ime uzvišenog Allaha jalla wa ala jeste al-zahir. Ovo ime, al-zahir, Ima više značenja. Glavno i temeljno značenje ovog imena jeste al-ulu. Uzvišenost. To znači da je Allah tebareke ve teala svojim bićem iznad svojih robova. Allah subhanahu wa ta'ala je al-zahir. Uzvišen i svojim bićem iznad svojih robova, a nije u svojim robovima. Kako to tvrde neznalice? I iznose lažna Allaha, subhanahu wa ta'ala. Jer ova riječ al-zahir u arapskom jeziku ima značenje uzvišenosti. Kad Allah jalla wa ala u Kur'anu kaže هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. Kaže, on je poslao svoga poslanika sa uputom i istinskom vjerom ليظهره على الدين كله. Zašto? Da je uzdigne iznad ostalih vjera. Zato je Allah جل وعلا الظاهر iznad svojih robova. Kaže uzvišeni وهو القاهر فوق عباده. Kaže, on je moćni iznad svojih robova. Kaže u opisu meleka. يَخَافُونَ رَبَّهُ مِنْ فَوْقِهِمْ. Kaže, boje se gospodara svoga koji je
iznad njih. وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ i rade ono što im se naredi. A o ovoj temi će posebno biti govor. Također, braćo, الظاهر ima značenje jasnoće, pa je Allah subhanahu wa ta'ala jasni u smislu da je svojim robovima dao znake i ajete pomoću koji mogu shvatiti i razumijeti da imaju svoga stvoritelja i da je on jedan. Kaže uzvišeni وَكَمْ مِنْ آيَةٍ فِي السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. A koliko ima znakova i ajeta pored koji ljudi prolaze i okreću glavu. Odnosno, neće onima da razmisle. A da onima razmisle, njihov razum bi ih uputio ka tome da Allah postoji, da je on jedan. Subhanahu wa ta'ala. Također, al-zahir ima značenje moći. Zato kaže uzvišeni, وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِ. Kaže, on je moćni iznad svojih robovima, svojom snagom i svojom vlašću. Subhanahu wa ta'ala. I posljednje ime uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, spomenuto u ovom ajetu, jeste al-batin. Ova riječ ili ovo ime al-batin također ima više značenja. Od toga jeste nevidljivi. Kaže uzvišeni la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Do njega ne mogu doprijeti pogledi, a on do pogleda dopiri. Ljudi, braćo, ne mogu vidjeti uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala na ovome svijetu. Niti ga svojim pogledima mogu obuhvatiti na ahiretu. Šta to znači? Kada je Musa alaihi salatu wassalam na Sinaju rekao, kale rabbi erini anzur ilajk, kaže gospodaru, pokaži mi da te vidim. Jer je to najveća želja i žednja vjernika. Žele da vide svoga gospodara. Kaže uzvišeni kale len terani, kaže nećeš me vidjeti, pa je ovdje došla čestica za negaciju budućnosti. To jeste, ne možeš me vidjeti ti, niti bilo ko, nakon tebe, niti prije tebe, na dunjalu. Kale len terani. I zato Musa nije vidio gospodara, ali je govorio s gospodarom. Što se tiče ahireta, vjernici će na sudnjem danu vidjeti svoga gospodara. I Allah im to jamči i garantuje. Kaže uzvišeni vudžuhu jaume idin nadira. Neka lica toga dana biće radost. Ila rabbiha nadira. U gospodara svoga će gledati. I mi u ovo vjerujemo. I molim Allah da nas učini od onih koji će gledati u lice Allaha subhanahu wa ta'ala sudnjem danu. Ali to ne znači da će vjernici svojim pogledima obuhvatiti veličinu gospodara, jer to nije moguće. Zato je njegovo ime al-batin, nevidljivi. Također, od značenja al-batin jeste da Allah zna skrivene stvari. Da zna tajnovite stvari. I da ništa nema van njegovog znanja. A kako bi imalo kad je Allah to stvorio? I kad sve mimo Allaha je u vlasništvu Allaha. Subhanahu wa ta'ala. Zato kaže uzvišeni وَعِنْدَهُ مَفَاتِهُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّهُ. Kaže, kod njega su ključevi čega? Gajba. Ne poznaje ih osim on. Ni melek bliski, ni poslanik poslani. Gajb zna samo Allah Jalla wa'ala. Zatim kaže وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. Kaže i zna šta je na kopnu i u moru. وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Kaže ne opadne ni list, a da Allah to ne zna. وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ. Kaže ne postoji ni jedno zrno u tminama zemlje, u dubinama zemlje. Wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kaže niti ičega
mokrog, niti ičega suhog, a da to nije u jasnoj knjizi i u znanju Allaha subhanahu wa ta'ala. I ovo je sveobuhvatno znanje gospodara, gospodara svjetom. وَهُوَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Kaže, on zna ono što prsa kriju. وَلَقَدْ خَلَقْنَ الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ. Kaže, mi smo stvorili čovjeka i znamo šta njegova duša pomisli. Šta njegova duša pomisli? Također, braćo, od značenja Allahovog imena Al-Batin jeste da je on blizu svojih robova. Ali uzvišeni Allah Jalla wa Ala je blizu svojim robovima, svojim znanjem i svojim vidom i svojim sluhom i svojom snagom, svojom vlašću, a ne svojim bićem. Jer je svojim bićem uzvišeni Allah tebareke ve teala visoko iznad svojih robova. Ali zna i motri na ono što ljudi rade i što njegova stvorenja rade. Svojim znanjem i svojim sluhom i svojim vidom. Subhanahu wa ta'ala. Zato uzvišeni kaže وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ. Kaže, on je s vama gdje god bili. Pa su neki ljudi razumjeli da je sa nama svojim bićem. Na'udhu billah. Međutim, kaže uzvišeni وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ. Kaže, on je s vama gdje god bili. Završite ajet. Kaže uzvišeni وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Kaže, ono što vi radite, Allah vidi. Jeste, on je sa nama, gdje god mi bili, i vidi ono što mi radimo. Ali nije u nama i nije oko nas, subhanahu wa ta'ala. Niti je iko to od imama selefa rekao. Niti od ashaba, niti od tabi'ina, ni oni koji su došli nakon njih. Niti od imama četiri mezheba. Već su rekli, Allah je iznad arša se uzvisio i zna šta robovi njegovi rade i ništa mu skriveno nije. Kaže uzvišeni, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Kaže, nema dogovaranja među trojicom, a da on nije četvrti. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Kaže, ni među petoricom, a da on nije šesti. Wala adna min zalike, wala akthar, illa huwa ma'ahum aynama kan. Kaže, niti više od toga, niti manje od toga, da on nije sa njima gdje god oni bili. Thumma yunabbihum bima amilu yawm al-qiyama. Zatim će ih obavijestiti onome što su radili. Svojim bićem, ne. Kaže uzvišeni, inna Allaha bi kulli shay'in alim. Na kraju ajeta. Allah doista sve zna. Svojim znanjem. A o ovoj temi, inša Allahu ta'ala, će biti još govora. Da li je moguće na dunjalu da nešto bude sa nama, a da bude iznad nas? Od stvorenja. Mjesec, barakallahu fik. Recimo, kad čovjek putuje, kaže, putovali smo, a mjesec je bio sa nama. Jeste čuli za to? Kaže, putovali smo, a mjesec nas je pratio, bio je sa nama. Iako je bio, šta? Visoko iznad ljudi, ali bio je kao da ih je posmatrao. Pa šta je onda sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala? Wallahu jalla wa ala alamu sallallahu ala nabina Muhammadu, jazakum Allahu khaira. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Shakur, Ya Rahim.
لبيك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك الله.